Kosovo je, kao što znate, kao i sve zemlje na Balkanu, uključeno u proces evropskih integracija. I u cilju boljeg sprovođenja tog procesa i uspešnijeg, jedan od uslova za Kosovo je bilo formiranje Ministarstva za evropske integracije. Evropska komisija svake godine podnosi izveštaj Savetu Evrope i Savetu Evrope o napretku Kosova, dok je Kosovo stiglo sa reformama i posljednji izveštaj je stigao u prošlom mesecu, što je jedan od povoda što smo se okupili danas, a dok je Kosovo stiglo u svom napretku ka Evropskoj uniji i u procesu stabilizacije i pridruživanja, danas ćete saznati iz prve ruke od gospođice iz resornog ministarstva, gospođice Vljore Čitaku. Naravno, u procesu evropskih integracija učestvuju i Bošnjaci preko svojih političkih predstavnika i ja se iskreno nadam da ćemo mi kao zajednica osjetiti blagodeti tog procesa. Ono što želim da naglasim je moje lično zadovoljstvo što se nalazim u jednom ministarstvu koje je u posljednjem izveštaju ocenjeno kao najbolje, znači kao najbolje od Evropske komisije, i da pohvalim i da izrazim svoje zadovoljstvo što se nalazim u ministarstvu čiji politički i civilni stav daje svoj maksimum u cilju sprovođenja reformi u rekordnom vremenu, a sve u cilju poboljšanja uslova i standarda života građana Kosova i naravno u sklopu toga i standarda bošnjačke zajednice.